koji se nije bojao države Bosne. On je grmečki vuk i sve što nam je obećao, ostvario je. Podignite svi ruku, nek vidi koliko vas danas navija za njega. To su njegovi rubini. Svilaj. Jajko, stišava se muzika. Čeka se ispitivanje i prvi udar Zisovih rubina. Pobjeđuje on! On pobjeđuje! Pogledajte ovo! I jedan i drugi rubin glat nose! Odmara, ne forsira kolje do kraja! I danas ruši Trinić! Da čujem navijače koga se bojite! Sve čisto, sve pošteno. Zis traži ovdje podršku danas. Evo nam one uvale koja je juče pričinjavala probleme. Bila je mokra i lijepila kladu. Nose, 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 nose! Jako težak teren. Naročito ovaj dio staze ako savlada ide u cilj. Ima dobro vrijeme, 1.39. Podržimo Grmečkoga Luka! Neće gore da se smaku sa staze. Publika iza ograde, redari, šta radi ti tu? Alo! Niko ne smije unutra ulaziti. I na desnu stranu ide dolje. 2.22 na semaforu. I evo ga! Čestitke od Ugare! 2.25 za velikoga Zisa! U programu smo Štraparijade Info u Kozilima, gdje je danas Milorad Stojanović ostvario istorijsku pobjedu nakon Izačića, Podbrda, Palisu i Kozila i Drinić. Milorade, čestitam, tvoj komentar za današnju pobjedu. Pa ja ne znam, hvala za čestitanje, ne znam šta da kažem, evo ima malo više sad danas ovdje naroda, nek oni kažu, a ja sa ovim riječima samo hoću da budem kratak i da poručim svojoj publici kao juče, idemo dalje, nema predaje. Milorade, tvoji vrijedni navijači u cijeloj našoj državi, Srbiji, Hrvatskoj, Sloveniji, došli su danas da te bodre u teškoj. Mogu li očekivati da ćeš srce ostaviti u Kozilima? Pa ja sam došao da se borim, pa i oni su tu, pa ćemo vidjeti. Nakon Podbrda moramo dati komentar. Uspio si desnog konja probuditi u gornjem dijelu staze. Vratio se Jadran, silovit jak, nosio je do kraja. Hoćemo li ga danas gledati u punoj snazi? Ja mislim da danas će biti bolji, možda 80% nego u Podbrdu. Ali pred nami je, pa ćemo vidjeti.
Klada, još samo kratak komentar, je li pogođena i za teško? Pa nije niko vođao Kladu, ja jednako gledam ještini da je pogođena, sad ćemo vidjeti. A sad dok jedan par bar ne vozi, ja ne vjerujem ništa reći prije. Ajmo pozdraviti legendu koji ide puna srca na tešku kategoriju. Izvolite gore prijaviti tešku. Ovi će ostati na slikanju, Peđa i ekipa Miroslave, Novo Tekić, Darija, naš brat Peđa iz komunalnog preduzeća. Hvala, čuli ste prve utiske šampiona koji ide i na tešku Kladu.